U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Alif Lam Ra. To su znaci Kitaba i Kur'ana jasnog. Često će voljeti oni koji ne vjeruju da su muslimani. Ostavi ih da jedu i uživaju i neka ih zavara nada, pa saznaće. I nismo uništili ni jedan grad, a da mu knjiga nije bila poznata. Neće preteći ni jedna umma rok svoj i neće zadržati. I govore, o ti kojem se objavljuje zikr, uistinu si ti luđak. Zašto nam ne dovedeš meleke ako si od iskrenih? Ne spuštamo meleke izuzev s istinom, a oni tad ne bi bili oni kojima se odlaže. Uistinu, mi objavljujemo zikr i uistinu, mi smo njegovi čuvari. I doista, slali smo prije tebe poslanike među stranke ranijih naroda. I nije im došao ni jedan poslanik, a da se nisu njime ismijavali. Tako tome činimo put u srca prestupnika. Ne vjeruju u njega, a već je prošao sunet na njih. I da im otvorimo kapiju neba, pa da stalno kroz nju ulaze. Sigurno bi rekli, samo su opijeni vidovi naši. Naprotiv, mi smo ljudi opčinjeni. I doista, načinili smo u nebu galaksije i uljepšali ih za posmatrače. I čuvamo ga od svakog šejtana prokletog. Izuzev ko ukrade ono što se čuje, tad ga slijedi svjetlica očita. I zemlju, prostrili smo je i razbacali po njoj stabilne planine i dali da na njoj izraste od svake stvari odmjereno. I načinili smo u njoj sredstva za život vama i onom kome niste opskrbitelji. I nema niti jedne stvari, a da kod nas nisu riznice njene, a spuštamo je samo smjerom poznatom. I šaljemo vjetrove oplođavajuće, pa spuštamo s neba vodu, te vas njome napajamo, a niste vi njeni rizničari. A uistinu, mi oživljavamo i usmrćujemo i mi smo nasljednici. I doista znamo prethodnike vaše, i doista znamo one koji slijede. A uistinu, gospodar tvoj, on će ih sakupiti, uistinu, on je mudri,
znalac. I doista, stvorili smo čovjeka od gline zvečeće, od blata oblikovanog. A džina, stvorili smo ga ranije od vatre vrele. I kad reče gospodar tvoj melecima, uistinu, ja sam taj koji će stvoriti smrtnika od zvečeće i lovače od blata oblikovanog. Pa kad ga sredim i udahnem u njega od duha svog, tad mu padnite ničice. Pa su pali na seđdu meleci, svaki od njih, zajedno. Izuzev Iblisa, odbio je da bude sa onima koji padaju na seđdu. Allah reče, o Iblisu, šta ti je, zar nećeš biti sa onima koji padaju na seđdu? Reče, neću da činim seđdu smrtniku kojeg si stvorio od zvečeće i lovače, od blata oblikovanog. Allah reče, onda izlazi iz njega, pa uistinu ti si proklet. I uistinu na tebi će biti prokletstvo do dana sudnjeg. Reče, gospodaru moj, ta odloži mi do dana kad će mrtvi biti podignuti. Allah reče, pa uistinu, ti si od onih kojima se odlaže. Do dana vakta poznatog. Reče, gospodaru moj, zato što si me zaveo, sigurno ću im zlo učiniti lijepim na zemlji, i sigurno ću ih sve zavesti. Izuzev robova tvojih od njih odanih. Allah reče, ovo je put zbog mene ispravan. Uistinu, robovi moji, nemaš ti nad njima vlast, izuzev ko te slijedi od zalutalih. A uistinu, džehenem je obećano mjesto njih svih. Ima on 7 kapija, svako od tih kapija ima dio odjeljen. Uistinu, bogobojazni će biti u bašćama i među izvorima. Uđite u njih sa selamom, sigurni. I istegnut ćemo šta je u grudima njihovim od zlobe, kao braća će biti na sofama, naspravni. Neće ih u njima dotaći umor i neće oni iz njih biti izvedeni. Obavijesti robove moje da sam ja, ja oprosnik, milosrdni. I da je moja kazna, to kazna bolna. I obavijesti ih o gostima Ibrahimovim. Kad mu uđoše pa rekoše, selam, reče, uistinu, mi vas se plašimo. Rekoše, ne boj se, uistinu, mi ćemo te obradovati dječakom, znalcem. Ibrahim reče,
Zar ćete me obradovati kad me je pritisla starost? Pa čime ćete me obradovati? Rekoše, obradovat ćemo te istinom, zato ne budi od očajnih. Reče, a ko gubi nadu u milost gospodara svog osim zalutalih? Reče, pa šta je posao vaš, o izaslanici? Meleci rekoše, u istinu, mi smo poslani narodu prestupnika. Izuzev porodice Lutove, u istinu, mi ćemo ih sve spasiti. Osim žene njegove, odredili smo da ona u istinu bude od izostalih. Pa pošto izaslanici dođeše porodici Lutovoj, reče, u istinu, vi ste ljudi neznani. Rekoše, naprotiv, došli smo ti s onim u što sumnjaju. A donijeli smo ti istinu i u istinu mi istinu govorimo. Zato otputuj s porodicom svojom u dijelu noći i slijedi pozadine njihove i nek se niko od vas ne okreće i idite kamo vam se naređuje. I javili smo mu tu stvar, da će korijen takvih biti odsječen u zoru. I dođoše stanovnici grada radujući se. Lut reče, u istinu, ovo su moji gosti, zato me ne sramotite. I bojte se Allaha i ne ponižavajte me. Rekoše, zar ti nismo zabranili svjetove? Reče, evo kćeri mojih, ako ste izvršitelji. Tako mi života tvog, u istinu su oni u opijenosti svojoj lutali. Pa ih pogodi krik dok se sunce rađalo, te učini smo visoko njegovo niskim njegovim i sasu smo na njih kamenja od gline otvrdnute. Uistinu, u tome su znaci za one koji čitaju biljege. I uistinu, oni su usput postojeći. Uistinu, u tome je znak za vjernike. A doista su stanovnici Ejke bili zalimi. Zato smo im se osvetili, a uistinu, njih dvoje su na drumu vidljivom. I doista su stanovnici Hidžra poricali za slanike. A dali smo im znakove naše, pa su od njih bili odvraćeni. I klesali su iz brda kuće sigurni. Pa ih je pogodio krik jutrom. Te im nije koristilo ono što su stekli.
i stvorili smo nebesa i zemlju i ono što je između njih samo s istinom, a u istinu čas dolazi, zato praštaj oprostom lijepim. U istinu, gospodar tvoj, on je tvorac, znalac. I doista smo ti dali 7 ajeta ponavljajućih i Kur'an veličanstveni. Ne upravljaj oči svoje onome što smo dali da uživaju parovi između njih i ne žali za njima, ispusti krilo svoje vjernicima. I reci, uistinu, ja sam opominjač jasan. Kao što smo objavili djeliteljima, koji su Kur'an učinili odlomcima, pa tako mi gospodara tvog, sigurno ćemo ih sve pitati. O onom šta su radili. Zato iznesi šta ti se naređuje i kloni se mušrika. Uistinu, mi smo ti dovoljni protiv podrugljivaca, koji uz Allaha stavljaju Boga drugog, pa saznaće. I doista znamo da ti tišti grudi tvoje ono što govore. Zato slavi sa hvalom gospodara svog i budi od onih koji padaju na seđdu. I obožavaj gospodara svog dok ti nije došlo zagarantovano.